Znači, mi smo u restrukturiranju cestovnog sektora koje smo prije par godina obavili uspješno odustali od monetizacije prodaje autocesta. To naglašava. Kad govorimo u kontekstu zabrane dolaska ljudi na plaž, onda moramo reći da je SDP-ova vlada 2015. godine usvojila na vladi zakon o pomorskom dobru koji je došao u Hrvatski sabor i koji nije nikada usvojen. Onda je po tom zakonu se poticalo ograđivanje plaža. Tada je SDP-ova vlada htjela je prodati autoceste, monetizirati. Onda smo mi od toga odustali, rekli smo nećemo prodavati autoceste, idemo ih restrukturirati. Uspješno smo to odradili, one su danas samoodržive i u sklopu toga je jedna od mjera uvođenje novog sustava naplate cestarine. Mi smo trebali to puno prije implementirati, međutim, došla je korona 2020. i financijska moć i financijsko prihodi HAC-a su pali, mi smo rekli od ovo, u tom trenutku ne možemo to isfinancirati. Onda se dogodila korona, naravno došao je Nacionalni program oporavka i mi smo kao jedan od udarnih projekata u Nacionalnom programu oporavka je i novi sustav naplate cestarine koji je cirka nekih, moram to sad preračunati, oko 70 milijuna eura i za to ćemo dobiti 100% bespovratnih sredstava. To uključuje naplatu cestarine na onome što pokriva Hrvatske autoceste, ali i koncesionari. Mi ne možemo njih tu izuzeti. Autocestu Zagreb-Macelj i bi na isto. Znači, ne smijemo dozvoliti da nam dovedemo novi sustav naplate na dionicama Hrvatskih autocesta, a da nam ovo ostane nepokriveno. Tako da, u tom smislu je išlo se u javno savjetovanje, natječaj je sada pred raspisivanjem. Ta cijela procedura, naravno, javno nabavno mora proći. Tu ja ne mogu utjecati na žalbe, da li će ih biti, vjerojatno da, odluka, ali cilj nam je do sezone 2024. Cilj je s početkom 2024. to implementirati. Međutim, očekujem žalbe, očekujem neke stvari na koje ne možete utjecati. Cilj nam je do sezone 2024. implementirati taj novi sustav, beskontaktni sustav naplate, znači free flow, više nema rampi, koji bi bio takav da bi ubrzao. Povećao bi sigurnost na autocestama i naravno ne bi više bilo ovih gužva. Radnici, pitanje, viška radnika? Pa nema, znači sa radnicima nikad nije bio problem. Znači jedan podatak, mi smo, ne znam vam točan broj, ali ide oko 600 do 700 ljudi je već u ove 3 do 4 godine otišlo iz Hrvatskih autocesta, što poticajnim otpremninama, što tako dalje. Međutim, dio tih ljudi koji sada rade u naplati i mi smo tu zaista u korektnim odnosima i sa socijalnim partnerima i sindikatom u Hrvatskim autocestama i u drugim cestarskim tvrtkama, da će dio ljudi biti, radit će kasnije u kontroli, nadzoru i tako dalje. Naravno, dio ljudi će poticajnim otpremninama otići i tu ne vidim nikakav problem.